U novoj 2014. godini u javno-komunalnom preduzeću Gorica najavljuju novi koncept rada u sektoru Gradsko zelenilo. Niš će narednih meseci biti grad prepoznatljiv po lepo uređenim parkovima i gradskim trgovima, kaže direktor Gorice Igor Jovanić. Želimo da naš grad bude uređeni, želimo da bude primereniji za stanovanje, želimo da bude zdravi, želimo da gradski trgovi liče na moderne evropske trgove. To ćemo postići novim rasadima koje već spremamo, to ćemo postići novim načinom sadnje, postići ćemo novim cvetnim flekama takozvanim i nadam se da će reakcija naših sugrađana biti pozitivna. Javno-komunalno preduzeće Gorica u sektoru Gradsko zelenilo raspolaže sa stručnom i iskusnom radnom snagom, savremenim mašinama i opremom. Ono što je važno u gazdovanju i održavanju zelenih površina jeste proizvodnja sadnog materijala sa velikim brojem jednogodišnjih i višegodišnjih biljaka. Pored toga, ovo preduzeće ima saradnju sa srodnim preduzećima u drugim velikim gradovima Srbije, a tradicionalno organizuje i sajam hortikulture sa velikim brojem izlagača, uzgajivača ukrasnog bilja.